Dobar dan, vrijeme za centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Adriana Kurtiša i ovo su najvažnije vijesti dana. Obilježen 25. maj, dan mladosti, jedan od najvećih praznika u bivšoj Jugoslaviji. U Tuzli 25. maj proglašen danom žalosti. Minutom šutnje Banja Luka odala počast petorici poginulih članova Padobranskog kluba. Nakon 33 godine uhapšen ubica 6-godišnjeg dječaka. BH predstavnica na Eurosongu izborila plasman u veliko finale. Dan mladosti 25. maj je bio jedan od najvećih praznika u bivšoj Jugoslaviji. Na taj dan proslavljan je rođendan Josipa Broza Tita. Nažalost, 1995. godine u Tuzli je taj dan proglašen danom žalosti. 25. maj bio je dan kada se slavila mladost. Štafeta je nošena nekoliko mjeseci i svakome ko bi imao priliku da trči noseći je u rukama, zaroni sa štafetom, iznese je na planinski vrh ili preda Titu, predstavljalo je veliku čast. Mi smo more krvi proljeli za bratstvo i jedinstvo naših naroda. E, nećemo nikome dozvoliti da nam dira ili da nam ruje iznutra da se ruši to bratstvo i jedinstvo. Štafeta je bila simbol zajedništva i ljubavi, simbol vjere. Posljednja štafeta predana je 7 godina nakon Titove smrti. Bila je načinjena od pleksiglasa sa 8 kapi krvi. Nije prošlo dugo, a krv je potekla. Danas je dan mladosti, dan žalosti. Na današnji dan, prije 17 godina, na Tuzlanskoj kapiji su prekinuti snovi 71 Tuzlaka. Pokušavam da dođem sebi šta ušte da uradim, jer jednostavno je bilo dosta krvi, sve je razrušeno, navodno je posle analizom ili neko je došao do zaključka zašto je došlo do tolikog razaranja, jer je granata pala na kamen, znači nije pala na meko tlo, jednostavno je sve bilo rastureno. Jednostavno, to je slika koja se neće nikad zaboraviti. Na dan mladosti 95. godine sa Ozrena je ispaljena granata na Korzo, mjesto gdje su se mladi okupljali. Najmanje 150 ljudi je ranjeno, ugašen je 71 život. Prosjek starosti poginulih građana Tuzle bio je 24 godine. Sandro Kalesić imao je samo 3 godine. Maj u Tuzli više nikad nije bio isti. Mjesec kada ruže cvjetaju, mjesec kada se mladi spremaju za maturu, kada iz neke nostalgije proslavljaju dan mladosti, u Tuzli je mjesec tuge. S mramornog spomenika posvećenog stradalima u Tuzli odzvanjaju riječima kad izdara: ovdje se ne živi samo da bi se živjelo, ovdje se ne živi samo da bi se umrlo, ovdje se i umire da bi se živjelo. Povodom tragične nesreće u kojoj su poginula petorica članova Padobranskog kluba Banja Luka u velikoj vijećnici Banskog dvora održan je komemorativni skup. Minutom šutnje Banja Luka je odala počast petorici mladih ljudi koji su bili vrhunski sportisti. U ime grada od Nemanje, Alena, Stefana, Nikole i Srđana oprostio se gradonačelnik Banja Luke Dragoljub Davidović. U Republici Srpskoj današnji dan proglašen je danom žalosti. Na svim institucijama, javnim ustanovama i preduzećima zastave su spuštene na pola koplja. Sve javne, kulturne i sportske manifestacije su odgođene, a ugostiteljski objekti ne puštaju muziku. Danas su sahranjeni instruktor padobranstva Nemanja Gorunja, instruktor Stefan Karanović i padobranac Srđan Kostić. Na Banjalučkom novom groblju jučer i preključer sahranjeni su padobranac Nikola Stević i pilot Alen Crnalić. Petorica članova padobranskog kluba Banja Luka tragično su stradili u nedjelju kada se u Zalužanima srušio sportski avion. Jake policijske snage jutros su započele pretrese na više od 20 lokacija u 4 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pripadnici SIPE i Uprave za indirektno oporezivanje provode akciju na suzbijanju nezakonitog prometovanja duhanskih prerađevina u Bosni i Hercegovini. Do sada je oduzeta veća količina duhana. Akcija je izvedena po naredbi suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, a provodi se na više lokacija i to u Sarajevu, Mostaru, Tuzli, Bugojnu, misli Širokom Brijegu, Bijeljini, Ljubinju i još nekim mjestima. Također moram reći da je u akciji
vlasti do ovog trenutka privedeno više lica na obavještajne razgovore zbog postojanja osnova sumnje da su učestvovali u nezakonitom prometovanju duvanskih prerađevina. Po okončanju akcije biće više detalja poznato, odnosno koliko lica će se biti upućen prijedlog za mjeru pritvora, a također mogu reći da je sada već oduzeta značajna količina duvana. Predsjednički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržao je principe prijedloga zakona o izmjenama i dopuni zakona o platama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine. Ovim prijedlogom se osnovica za obračun plata zaposlenika u institucijama Bosne i Hercegovine smanjuje za 4,5%. Burna rasprava oko budžeta trajala je cijelo popodne, nešto nakon 19 sati izglasanje. Država napokon može sa kamičkom manje u cipeli ili bolje reći patikama zakoračiti prema Evropskoj uniji. Ja mislim da je sudbina ove zemlje da svaki dan vadimo po jedan kamičak iz cipele da bismo brže koračali ka Evropskoj uniji. Zapravo usvajanje budžeta je jedan od uslova za podršku Evropske komisije, za podršku Svjetske banke, za podršku Međunarodnog monetarnog fonda i ostalih međunarodnih financijskih institucija. Ja znam da sa okvirom budžeta i sa unutrašnjom raspodjelom mnogi nisu zadovoljni ili ne radi se zapravo o idealnom budžetu, jer takav budžet nigdje na svijetu ne postoji, ali dok svi imaju rezervu znači da smo dobro uradili ovaj budžet. Stranka za Bosnu i Hercegovinu i Stranka demokratske akcije nisu podržale budžet. Iz prostog razloga što fiskalni okvir kojim je predviđeno finansiranje države Bosne i Hercegovine u 2012. godini je mal. On je po našem mišljenju stagnirajući za državu Bosnu i Hercegovinu. I ja sam želio da se stvari pojasni i rekao hajmo mi možemo to uraditi sada. Hajmo zaključak predstavničkog doma, nalog administrativnoj komisiji, sutra sastanak, ukidaj paušale, 800 maraka manje. Dakle, poslije silne priče, krajnje je vrijeme da na jedan konkretan način to radimo. Pale su tu teške primjedbe i rečenice. Pisani trag gospodina Sulejmana Tihića da podržava ovaj zakon i kad su čak uvrštene neke izmjene na njegov zahtjev inicijativu, sad poslanici SDA ne priznaju ni potpis svog stranačkog lidera. Jedino što sam uspjela da vidim jeste da SDA do sad prije podne i popodne mislo različito, a sad sa 5 vakata mijenja mišljenje. Uzmi ili ostavi, smatrali su neki, sve je bilo brzo, bez prostora za razmišljanje.